Zdravo, zdravo, dragi moji. Dobrodošli nazad na moj kanal. Veliki pozdrav. Baris Baktaš je ostavio veliki utisak, javno objavljujući svoju spremnost da preduzme finansijsku odgovornost za svoju vezu sa Jagmur Yüksel'om. U nedavnoj izjavi Baris je izjavio da je spreman da plati odgovarajuću alimentaciju, pokazujući svoju posvećenost da ispuni svoje finansijske obaveze uprkos razvodu. Prema njegovim izjavama, Baris je ovu odluku donio sa namjerom da osigura Jagmurovo dobro i odgovorno ispunjava svoje obaveze. Odluka o preuzimanju alimentacije odražava ne samo vaš osjećaj odgovornosti, već i vašu želju da finansijske pitanja riješite na pravičan način. Ovaj gest Barisa Baktaša primljen je sa mješavinom divljenja i radoznalosti od strane njegovih sljedbenika i medija. Spremnost da preduzme alimentaciju ukazuje na spremnost da se razdvojenost nosi na zreo i promišljen način, osiguravajući da se na adekvatan način rješavaju finansijske potrebe. Alimentacija je osjetljivo pitanje u postupcima rastava i razvoda, a Barisova spremnost da se na ovu obavezu gleda kao na čin integriteta i odgovornosti. Ove vrste odluka često odražavaju karakter osobe i njen pristup rješavanju sukoba i upravljanja odgovornostima nakon rastave. U tom kontekstu najava Barisa Baktaša izazvala je debatu o važnosti ispunjavanja finansijskih obaveza i o tome kako ove odluke utiču na lične odnose i živote ljudi koji su uključeni. Spremnost da se preuzme zadržavanje djeteta može biti pozitivan primjer kako se pošteno i odgovorno nositi sa finansijskim implikacijama rastave. Hvala vam što ste gledali moj video. Nadam se da ste uživali. Vidimo se u sljedećem videu. Veliki pozdrav!